Soccer Liga 14. po redu počinje 11. oktobra. Pre toga, 4. oktobra, održat će se žrebanje kao i Super Kup, gde će se sastati prošlogodišnji pobednik GSP i pobednik Kupa Borva Soccer. Ove godine za titulu najboljeg takmičit će se 14 ekipa do marta. Naredne godine, rekao je Dražen Ostojić, organizator. Radio Televizija Pančevo kao i Dunav Televizija tradicionalno su deo ovog takmičenja. Pored nas iz organizacije zaslužene su i ekipe kao što ste vi koje drže kostur tog takmičenja svih ovih godina i koje dolaze, koje nam prave okosnicu celog sistema i naravno uvijek imamo neke nove goste i ove godine će biti iznenađenja, ne bih sad otkrivao ni vama ni bilo kome. Ove godine prvi put u istoriji Kupa utakmice će biti na dve lokacije. Igraćemo u Slodesu utorkom, a petkom tradicionalno već u Rakovici, tako da smo to napravili da bi se igrali večernji termini, što odgovara pre svega ekipama, a boga mi navijačima volio posle posla da dođu u sve većem broju i molili su nas ako može što kasnije. Ranije smo imali iz tehničkih razloga i neke oko 2 sata termine, 3 sata, manje je bilo publike, neke ekipe nismo mogli da dolaze. Ove godine smo rešili taj problem i mislim da će biti ove godine baš pun pogodak. Od 5 do 9, znači od utorka 11. krećemo, pa već u petak 14. oktobra u Rakovici, od 5 do 9, Soccer Zlatna Liga, boga mi narednih 6 meseci, tamo negde do kraja marta, kad ćemo da dobijemo novog pobednika lige ili starog, ne znam da li će GSP uspeti da odbrani 3. put za redom titulu, i osvajača Kupa koji će da počne sa takmičenjem negde u krajem novembra, početkom decembra i također će se završiti krajem marta. Svake godine određena svota novca odvaja se u humanitarne svrhe, a također i pojedinci svojim ličnim angažmanom i putem društvenih mreža angažuju se kako bi novac bio upućen tamo gde je najpotrebniji.